kao i svake godine unazad više od 10 godina mi smo učesnici seoskih olimpijskih igara Srbije. Ovo su naravno preliminarna preduvodna takmičenja za republičko takmičenje koje je svake godine drugog ili trećeg vikenda u septembru na različitim lokacijama širom Srbije. Ove godine bi to trebalo da bude u Valjevu, to jest u okolini Valjeva. Tako da svi učesnici ovih naših preliminarnih takmičenja imaće priliku da nas predstavljaju, eto tako, malo i u zapadnoj Srbiji. Znači, krećemo danas, popodne. Prvo takmičenje je u malom fudbalu, pošto imamo i najveći broj prijavljenih ekipa za mali fudbal, tako da ćemo to uraditi u nekoliko dana. Večeras je u 18 sati u Belom Bregu, sutra je u Tešici u 18 sati, 26. onda preskačemo 25. maj, pošto je u sredu dan izazova. To je isto podrška asocijaciji Sport za sve, koja radi taj program Svetski dan rekreacije, u kojoj mi već unazad 3-4 godine učestvujemo. Inače, naravno, svi znaju da su seoske olimpijske igre pod pokroviteljstvom Saveza za rekreativni sport Srbije. Znači, petak, 27. maj, ne, četvrtak smo rekli, 26. maj je mesna zajednica Gredetin, petak 27. maj je mesna zajednica Aleksinački rudnik i finale će biti 10. juna u 18 sati. Uglavnom su sva takmičenja počinju u 18 sati na sportskom centru Mladost, to je u Aleksincu na našem takozvanom Sašu. Zatim imamo odbojku koja kreće 29. maja u 10 sati u hali sportova u Aleksincu. Narodni višeboj, nadvlačenje konopca i pikado će biti u nedelju 12. juna mesna zajednica Lužane. Stoni tenis, subota 28. maj u 10 sati hala sportova u Aleksincu ili Aleksinački rudnik, u zavisnosti od stolova koje trebamo još da obezbedimo za Aleksinački rudnik. Streljaštvo je u subotu 14. juna u 10 sati, to je na streljani na stadionu Mladost. Basket je subota 11. jun u 11 sati mesna zajednica Loćika. Šah je u sredu 25. maja u 16 sati mesna zajednica Vakup. Znači, sve ove detaljne podatke koje ekipe učestvuju u kojim danima takmičenja imate na sajtu opštine, imate na sajtu Sportskog saveza, tako da se mesne zajednice mogu informisati ako im nešto nije jasno. Inače su naši stari aktivisti i dostavili prijave i po njima su i napravljene grupe, naročito za mali fudbal, pošto je tu veliki broj prijavljenih takmičara.